Priprema se za ratifikaciju Pariškog sporazuma, prvog univerzalnog i pravno obavezujućeg sporazuma o klimatskim promjenama koja bi trebalo da se dogodi do kraja ovog mjeseca. Iako je naša zemlja jedina od država koja generalno nema problema sa emisijom štetnih gasova, obavezali smo se da ćemo do 2030. emisiju smanjiti za još 30%. Od 90-ih klima se mijenja. Najtoplija dekada na planeti Zemlji od kad se mjerenja vrše je 2001-2010. Kažu u Zavodu za hidrometeorologiju i seizmologiju. Da klimatske promjene u našoj zemlji godinama odstupaju od klimatske normale, potvrđuju, kažu, i pomjeranja zabilježena na Žabljaku. Na području Žabljaka, koji je skoro na 1500 metara, imamo tropske noći, što se nikada ranije dešavalo. Znači imamo, da kažem, skoro izreda svaki mjesec ima i tropske dane, to znači temperatura je preko 20 stepeni. Kako bi se sa evropskim propisima uskladila, Crna Gora priprema se za ratifikaciju Pariškog sporazuma, prvog univerzalnog i pravno obavezujućeg o klimatskim promjenama, koji je usvojen u Parizu u decembru 2015. godine, kažu u Ministarstvu održivog razvoja i turizma. Iako je jedna od zemalja s niskim emisijama štetnih gasova staklene bašte, naša država obavezala se na smanjenje emisije za još 30% do 2030. Kako do cilja? Smanjenje se može ostvariti kroz energetsku efikasnost, razvoj industrijskih tehnologija, povećanje udjela obnovljivih izvora energije i modernizaciju energetskog sektora. Racionalna upotreba električne energije u konačnom sve to efektuira manjim emisijama gasova i to je doprinos pojedinca. Ovaj dokument ubrzaće ekonomsku i društvenu transformaciju kako bismo očuvali zajedničku budućnost. Plan za smanjenje od 30% ambiciozan je, smatraju u civilnom sektoru. Smanjenje od 30%, a recimo za Crnu Goru je to neko povećanje od 9% u odnosu na taj period od 1991. Za druge zemlje u regionu čak i veće povećanje, tako da mi smo tu, opet kažem, i možda najambiciozniji u odnosu na ostale zemlje u regionu. Pariški sporazum, koji je na snazi od novembra 2016. ratifikovalo je 148 zemalja.